stvar, stvarno tu i postavlja. Evropski pokret u BiH u više općina realizuje projekat Turska i BiH Most kultura, sve u cilju promovisanja vrijednosti Evropske unije. Gračanica je općina u kojoj je započela realizacija ovog projekta kroz posjetu turske delegacije koju je predvodio ambasador Turske u BiH i u kojoj su bili predstavnici Turske razvojne agencije, Turske državne televizije, Ziraat banke i Agencije za saradnju Turske i BiH i predstavnik Ministarstva vanjskih poslova BiH. Bosna i Hercegovina i njezin put ka Evropskoj uniji i NATO uniji, ti integracioni procesi su često na dnevnom redu sjednica Vijeća za implementaciju mira, gdje se i mi nalazimo i gdje na svakom koraku, u svakoj prilici iskazujemo našu punu podršku Bosni i Hercegovini na ovim njezinim integracijskim putevima. Nakon razgovora u kabinetu načelnika općine i razgovora sa većom grupom gračaničkih privrednika, turska delegacija je posjetila gračaničke uspješne firme Helioplast, Indeks, Flamingo i Kovan i obišla važne kulturno-historijske spomenike u centru Gračanice. Ovo je projekat koji doprinosi zaista istinskom razumijevanju među svim građanima Bosne i Hercegovine na svakom dijelu teritorije Bosne i Hercegovine. Dakle, međusobnom razumijevanju i razumijevanju evropskih vrijednosti. Zaista očekujem da ovo o čemu smo danas pričali, o čemu ćemo pričati sa privrednicima, da odgovarajuće rezultate. Oni se uvijek ugledaju to mogućnosti privredne saradnje i, da kažem, daljem razvoju odnosa evo i u Gračanici. Posjeta je zaključena panel diskusijom na temu Turska i BiH, most kultura i civilizacija u kontekstu evropskih integracija, evropska perspektiva regiona Balkana, Turska član Evropske unije, prednost ili problemi za Evropsku uniju.